Idu, baš ka nama. Njegov, brzo, napadaju. Ko? Oni, brzo, ajde. Eno ih. Ne streljaj! Naši su! Malo, javol! Ko bi drugi? Drug desetar, odakle puca? Od tam, od tu, tamo negde. U zaklon. Pfu, mame to nivno, pobiće nas. Ako, a mi ćemo da streljamo. 100 za jednog. Uza zid pa... Nema brine štavče, sve manevarska. Halt! Kaput zind. Samo da je bojeva. Što reče? Nemam pojma, nije mađarski. Halt! Halt! Da pucaj ništa, Njegoš! Gdje su ti? Jel vidjeste? Ma ko zna, ima i ko pleve, bog te mazu. Ubiste li koga? Ako nijesmo 5-6, manje nijesmo. I 2 avion. A muči ti, prceljak. Ne nabijaj se tamo. Nećemo. Halt! Ende hoch, schnell! Nemoj da pucate drugovi plavi, na vašu sam stranu. Ruke u vis. Da nisi mrdno.